Paraolimpijski komitet Bosne i Hercegovine predstavio je naš tim za Paraolimpijske igre u Parizu koje će biti odigrane od 28. augusta do 8. septembra na kojima će naša država biti zastupljena u tri sporta, sjedećoj odbojci, paraplivanju i streljaštvu. Na Paraolimpijskim igrama će nastupiti više od 4400 parasportaša u 22 sportske discipline. Najviše se očekuje od selekcije u sjedećoj odbojci. Reprezentacija Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojci će se takmičiti u A grupi zajedno sa Francuskom, Egiptom i Kazahstanom. Lukavčanin Ermin Jusufović je među onima koji će u sklopu naše reprezentacije braniti boje Bosne i Hercegovine. Ermin je također i član kluba Sinovi Bosne iz Lukavca i višestruki osvajač medalja na evropskim, svjetskim i paraolimpijskim takmičenjima. U razgovoru nam je kazao da je ostao još jedan vikend za završne pripreme, te da su naši momci izuzetno spremni za utakmice koje su pred njima. Za nas je, čini mi se, 6 vikenda trenažnog procesa. U suštini nismo ni pravili pauzu nakon okončane Zlatne lige, prethodno, naravno, Premijer lige BiH u sljedeći odbojci. I evo, približio se i taj posljednji vikend u kojem ćemo obaviti taj zadnji ciklus priprema. U suštini, u ovom trenutku radimo situacijne treninge, to su neke posljednje tehničko-taktičke zamisli, ide se do najsitnije detalje i evo, ja ću biti iskren i kazati da u ovom trenutku izgledamo jako dobro. Naravno, neće sve to u Parizu zavisiti isključivo od nas, tu su i protivnici, 8 najboljih reprezentacija na svijetu i vidjet ćemo za koliko će biti dovoljno. Ja sam duboko ubijeđen da ukoliko budemo ispoljili ovaj nivo forme i ovu igru koju prikazujemo na pripremama, da ćemo biti jedan od najozbiljnijih kandidata i za najsjajnije odličje. Bilo kakva druga očekivanja i od sportske javnosti i od nas samih koja isključuju osvajanje medalje, pa zašto ne kazati najsjajnije, ono su razočarenje. Tako da, evo, iskreno se nadamo, ja ponovo podcrtajem da idemo tamo sa namjerom da ganjamo najsjajnije odličje, da pobjedimo sve svoje rivale, prije svega u grupnoj fazi. Sistem takmičenja je takav da ukupno 5 utakmica se igra, tako da 3 u grupi i odmah se ide na polufinale i finale. Idemo iz utakmice u utakmicu, naša grupa je nominalno slabija nego ova druga, obzirom da se u njoj nalazi domaćin Francuska za koju svi smatramo objektivno da su oni jedini outsider na ovim paralimpijskim igrama, ali zato su druge dvije reprezentacije, Egipat, naš dugogodišnji veliki rival na svjetskim takmičenjima, kao i reprezentacija Kazahstana s kojom smo imali priliku krstiti koplja i na turniru Lukavcu na svjetskom prvenstvu u Sarajevu, jedna preozbiljna reprezentacija, rekao bih hibrid ruske i iranske škole sjedeće odbojke, i to je ono što moramo rješavati u grupnoj fazi. S druge strane, Žijeb nam donosi vjerovatno drugoplasiranu reprezentaciju iz grupe B, gdje su Iran, Njemačka, Brazil i Ukrajina. Naprosto situacija je takva da ne zna čovjek da bira koga da izbjegne, koga bi izabrao. Sve predobri, preozbiljni konkurenti, protivnici, tako da nećemo sasvim sigurno nikog ni podcijeniti, ali ni precijeniti, naravno. Duboko vjerujemo u svoje mogućnosti i sposobnosti i siguran sam, ponovo kažem, da ako mi budemo na najvišem nivou, da će se uglavnom nas najviše i pitati na tim utakmicama. Dakle, svakako odgovornost je velika, ali evo na nama još da vam poželimo sreću i da se evo naredni put kada se vidimo da razgovaramo evo o vašim uspjesima koji će svakako biti tu. Pa hvala najljepša prije svega na prilici da podijelimo ova dosadašnja zapažanja iz pripremnog perioda naše reprezentacije. Evo ja se iskreno nadam da ćemo narednog puta kada se sretnemo zajedno slaviti i podijeliti radost osvajanja, ako Bog da, najsjajnije medalje na Paralimpijskim igrama u Parizu. Bosansko-hercegovački reprezentativci u sjedećoj odbojci do sada su 6 puta nastupali na Paralimpijskim igrama i svih 6 puta su se vratili sa medaljama. Krase ih jedna bronzana, 3 srebrne i 2 zlatne olimpijske medalje.